Košarkaši Spartaka počinju novu košarkašku sezonu gostovanjem u Beogradu protiv sastava OKK Beograda. Utakmica se igra u ponedeljak 16. oktobra. Trener Nenad Čanak veruje da će njegova ekipa pružiti maksimum. Iako je ovo jedan novi tim, u odnosu na prošlu sezonu, igrači jedva čekaju da počnu sa prvenstvenim obavezama. Igramo sa OKK Beogradom u prvom kolu i dobro ih poznajemo iz prethodnih sezona. Zadržali su kostur ekipe, na to su dodali par kvalitetnih pojačanja. Uvek su nezgodan protivnik kad igraju na domaćem terenu. Čini mi se da prošle sezone su imali samo jedan poraz kod kuće za čitavu sezonu. I međutim, mi ćemo u svakom meču kao i ovom ići na pobedu. Prva utakmica jeste veoma bitna, ali daleko od toga da je presudna. Igramo na vrućem terenu, ali na terenu gde je protivnik retko gubi. Radi se o ekipi koja ima par iskusnih igrača, predvođena mladim trenerom sa puno energije i sigurno će biti, očekujem, izuzetno tešku utakmicu.